Reč se javio Enis Imamović. Hvala, predsedavajući. Nakon pravosnažnosti svih presuda ratnim zločincima u kojima su čak 2 međunarodna suda potvrdila genocid u Srebrenici, smatramo da su se stekli svi uslovi da ovakva rezolucija bude razmatrana i usvojena u Skupštini Srbije. Ovo je zreo korak koji je neophodno napraviti zarad mira i dobrih odnosa sadašnjih i budućih generacija bošnjačkog i srpskog naroda. Da je ranije bilo političke mudrosti i hrabrosti, Srbija bi usvajanjem rezolucije bila u znatno povoljnijem položaju nego što je danas, naročito zbog činjenice da je Srbija prva i jedina zemlja na svijetu koja je proglašena krivom za kršenje Konvencije Ujedinjenih nacija o sprečavanju i kažnjavanju genocida. Odnos civiliziranih zemalja danas prema pitanju Srebrenice je potpuno jedinstven. Cilj rezolucije o genocidu u Srebrenici jeste da se najoštrije osudi, ali i da se zabrani svako negiranje ovog genocida, veličanje osuđenih ratnih zločinaca i negiranje i veličanje i najave novih genocida nad bošnjačkim narodom. Mi sve češće u javnosti možemo čuti veličanje genocida u Srebrenici i veličanje osuđenih ratnih zločinaca. Od sportskih manifestacija, preko raznih okupljanja, pa čak i do svadbenih veselja. Poslednji takav slučaj se desio upravo prošle sedmice na rukometnoj utakmici kada su takozvani navijači Crvene zvezde na utakmici protiv Novog Pazara veličali osuđenog ratnog zločinca, slavili genocid, vrijeđali i pretili Bošnjacima. Jeste li se zapitali možda u šta se pretvaraju naša sportska takmičenja? U šta se pretvara ovo društvo? Za to veliku odgovornost snosi i Skupština. Rukometni klub je donio odluku o istupanju iz daljeg takmičenja, o istupanju iz lige i država umjesto da reaguje, ona ćutanjem odobrava promociju ovakvih ideja i ovakvih genocidnih namera i genocidne ideologije na sportskim manifestacijama. Ja se iskreno pitam šta i ostali sportski klubovi iz Sandžaka čekaju, da neko izgubi glavu. To je rezultat ohrabrenja koji svojim ponašanjem daje sami državni vrh Republike Srbije tako što i sam negira genocid, a često i veliča osuđene ratne zločince. Ova rezolucija treba da bude odgovor civilizovanog društva na te pojave, ali i prevencija da se iznova stvori svijest da se genocidom, ratnim zločinima, etničkim čišćenjem nad jednim narodom mogu ostvarivati interesi sopstvenog naroda i sopstvene države. Oni koji su danas najglasniji protiv ove rezolucije i najglasniji u veličanju genocida zapravo sprovode najveću kolektivizaciju krivice. Očekujem da stavimo na dnevni red i da ovu rezoluciju usvojimo u najkraćem roku. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Ukupno 158, za 8, protiv 10, nije glasalo 140. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.